Bivši predsjednik Amerike Donald Trump izjavio je da će razmotriti potencijalnu poziciju za izvršnog direktora Tesle Elona Muska u svom kabinetu ukoliko pobedi na izborima u novembru. On je veoma pametan momak. Ja bi svakako, ako bi on to želeo, on je briljantan momak, rekao je Trump u intervju za Reuters u ponedjeljak. U istom intervju Trump je nagovestio da je spreman da poništi poreski kredit od 7.500 dolara za Amerikance koji kupuju električno vozilo. Administracija aktualnog predsjednika Josepha Bidena je također nastojala da podstakne proizvodnju i kupovinu električnih automobila kao deo svog nastojanja da se suoči sa klimatskim promjenama. Musk je prethodno podržao Trumpa u predsjedničkoj trci kao i Komitet za političke akcije sa mogućnošću da prikupi neograničene donacije od korporacija koji se zalaže za reizbor republikanskog kandidata. Trump i Musk održali su dvosatni razgovor na platformi X prošle nedelje tokom kojeg je izvršni direktor Tesle signalizirao da bi bio spreman da prihvati poziciju u vladinoj komisiji za proučavanje nacionalnog duga i kongresne potrošnje. Mislim da bi bilo sjajno imati vladinu komisiju za efikasnost koja se bavi ovim stvarima kako bi se osiguralo da se novac poreskih obveznika troši na dobar način, rekao je Musk tom prilikom.